Razvojna agencija Srbije se kreiranjem programa podrške privrednim društvima za promociju izvoza opredelila da podrži unapređenje izvoznih potencijala domaćih privrednih društava, a u cilju povećanja prihoda od izvoza selektovanih sektora, povećanja stepena iskorišćenosti njihovih postojećih proizvodnih kapaciteta, unapređenja njihove konkurentnosti, uravnoteženja platnog bilansa Republike Srbije i povećanja plasmana domaćih proizvoda na stranim tržištima. Bespovratna sredstva koja se odobravaju u skladu sa ovim programom mogu se dodeliti u vezi sa realizacijom projektnih aktivnosti usmerenih ka ciljanim tržištima. Pravo učešće i korišćenje bespovratnih sredstava ima podnosilac prijave koji kumulativno ispunjava opšte i posebne uslove programa. Za realizaciju ovog programa opredeljen je budžet u iznosu od 150 miliona dinara, a javni poziv je otvoren do 23. februara 2021. godine.